Dobro večer, poštovani gledatelji. Fahrudin Radončić predat je posle podne tužilaštvu Bosne i Hercegovine nakon kriminalističke obrade i uz izvještaj o počinjenom krivičnom dijelu. Postupajući tužilac bi nakon ispitivanja trebao predložiti mjere protiv osumnjičenog Radončića, a sud Bosne i Hercegovine odluku će donijeti nakon ročišta koje je zakazano za sutra. Nakon što je predat tužilaštvu BiH, Fahrudin Radončić nije saslušan zbog dodavanja niza činjenica i novog krivičnog dijela, rekao je Radončićev advokat Dragan Barbarić. Predao je bio 8 sumnje. Inspektori su radili po nalogu tužitelja da bi dolaskom u prostorije tužilaštva potpuno novi osob sumnje i dodan jedno krivično djelo. Sad smo bili tu na raspravi, ja nisam potpisao zapisnik, nije ni advokat Vidović, tako da ostao zapisnik ne potpisao. To je skandal.